Dobar dan svima. Prije svega, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu za prezentaciju registra nosilaca javnih funkcija Transparency International u Bosni i Hercegovini. Kako bismo dakle identifikovali različite primjere i praksu u Bosni i Hercegovini kada govorimo o tome koliko funkcija obavljaju različiti predstavnici vlasti i na taj način identifikovali i potencijalne slučajeve sukoba interesa. Mi smo u prethodnom periodu počeli sa kreiranjem otvorenog registra nosilaca funkcija koji daje presjek različitih funkcija, ne samo različitih funkcija koje obavljaju funkcioneri, već i iz kojih političkih stranaka dolaze, a zatim će u narednom periodu u istom tom registru se nalaziti informacije vezano za povezanost njihovu sa privatnim firmama i on će biti dopunjavan i updateovan za sve nivoe vlasti u Bosni i Hercegovini. Trenutno, dakle, od ovih 763 izabrana imenovana funkcionera na najvišim nivoima, trenutno smo, dakle, mi pronašli da ih 61 obavlja više od jednog mandata ili angažmana. Ono što je zanimljivo je da 14 njih su istovremeno poslanici, članovi vlada na različitim nivoima vlasti. To bi trebalo biti zabranjeno nedavno usvojenim izmjenama izbornog zakona koji su prošli na predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ako se to potvrdi i u Domu naroda, ovih 14 lica bi trebalo da zamrznu, dakle, svoje mandate u skupštinama do okončanja mandata na izvršnim funkcijama. Jedan od zanimljivih podataka je da je trenutno 57 poslanika i zastupnika obavlja više od jednog angažmana, odnosno da 25 direktora javnih preduzeća također obavlja više od jednog angažmana, odnosno oni su ujedno poslanici, zastupnici ili ministri za vrijeme, dakle, mandata koje obavljaju kao direktori. Ono što je još zanimljivo je da je u Narodnoj skupštini od 83 narodna poslanika u Republici Srpskoj trenutno njih 22 sudije uprava javnih ustanova ili javnih preduzeća. Međutim, ova brojka se trenutno svakodnevno mijenja zbog političkih turbulencija. Mi u Transparenciju smo nekoliko puta zapravo prijavljivali sumnje na sukob interesa, ali samo do smjena dolazi najčešće zbog političkih odluka.